Borzan, pour 1 minute. Zahvaljujem, gospođo predsjedavajuća. Ovo je veliki test za Parlament da pokaže da preporuke koje šaljemo smo spremni i sami primijeniti. Ovo je vrlo važan trenutak kada se šalje dugoročna poruka žrtvama zlostavljanja kako u Europskom parlamentu, tako i u cijeloj Europskoj uniji. Prijedlog europskih pučana da se formira istražno tijelo unutar Parlamenta smatram neprihvatljivim. Na taj način šalje se poruka da se nešto možda želi zataškati, a to je najgora poruka koju u ovom trenutku možemo poslati. Pozivam kolege da podrže prijedlog socijalista i demokrata da se osnuje tijelo vanjskih stručnjaka koji će istražiti optužbe. Ne možemo poslati našim asistentima brošuru od 15-ak stranica i reći da smo problem riješili. Neki žele prikazati da Istanbulska konvencija je ta koja šteti obitelji i ženama. Ovdje treba reći jasno i glasno, nasilje je to koje šteti ženama i obitelji. Moramo stvoriti siguran okvir za prijavu, osnažiti žrtve, a s druge strane oštrim kaznama pokazati da Parlament ima nultu toleranciju za nasilje. Hvala. Madame Morin-Chartier pour 2 minutes. Merci, Madame la Présidente. Notre institution a un devoir de sollicitude, c'est ainsi que les choses sont appelées juridiquement, envers chaque membre de cette institution. C'est donc un problème